Gledajte, Fudbalski savez na čelu sa vašim predsjednikom Slavišom Kokezom u zadnje vreme ulaže najvišu infrastrukturu. Znači, sad smo sredili i doneli smo odluku da nam se ne dešava da klubovi prve i super lige nemaju, kao što je slučaj Dinama iz Vranja, da nemaju uslove. To ćemo od ove godine da prekinemo, da gradovi, odnosno lokalne samoupravi klubovi, prvo obezbede infrastrukturu, a onda da mogu da se plasiraju u dalji, odnosno u veći rang takmičenja. A mi ćemo kao Regionalizacija Srbije i kao Fudbalski savez da i finansijski i projektom i svakako pomognemo da prvo naši gradovi i opštine, posebno Regionalizacija Srbije, dobiju infrastrukturu. Jer bez infrastrukture nema igranja fudbala. Ono što je jako važno, velika se pažnja posvećuje suđenju. Pa evo, videli ste, na našem sastanku je prisustvo moj kolega i veliki prijatelj Dušan Mrakić, koji će da delegira sudije sad u našu Ligu Istok, naravno uz našu pomoć. I prošle godine smo imali dobro suđenje, relativno, videli ste se, klubovi nisu žalili na suđenje, a nadam se da je drug Mrakić veliki profesionalac i da očekujemo još bolje suđenje na Regionalizaciji Srbije.